Poštovani gledaoci, pratite emisiju Novosadska nedelja. Ovogodišnja oktobarska nagrada biće dodeljena sekretaru Crvenog krsta Draganu Laziću, bivšoj direktorki gimnazije Isidora Sekulić i profesorki matematike Ružici Vukobratović i Novosadskom sajmu. Novembarska povelja ide u ruke svešteniku Branku Ćurčinu, književniku Nenadu Šaponji i osnovnoj školi Vukaročić. To je odlučeno na svečanoj sednici Skupštine grada Novog Sada. Prvima će nagrade biti uručene 23. oktobra, drugima 9. novembra kao i 25. novembra. Ono što nama smeta je situacija da se uvek i neprestano 1. februar 1748. godine stavlja u prvi plan, a po našem mišljenju ne postoje dragoceniji, ne postoje značajniji datumi u prošlosti Novog Sada od 9. novembra i 25. novembra 1918. godine i od 23. oktobra 1944. godine, zato što su to dani koji su po našem mišljenju ključni, to su dani kada je sloboda u Prvom, odnosno Drugom svetskom ratu stigla u naš grad. Ne umanjujemo značaj 1. februara, ali su definitivno 9. i 25. novembar 1918. i 23. oktobar 1944. najznačajniji datum prošlosti Novog Sada. Zašto ovo ističem? Zato što na neki način se i devalvira značaj i oktobarske nagrade i novembarske povelje na taj način što imamo više laureata, dok od februarske nagrade imamo samo jedan predlog nosioca one čuvane golubice. Dakle, pre ili kasnije doći će momenat da Srpska radikalna stranka preuzme rukovođenje grada i apsolutno dan grada neće biti 1. februar, nego će biti 9. 25. novembar i 23. oktobar 1944. godine. U nastavku svečane sednice održana je i redovna radna sednica sa više od 50 tačaka dnevnog reda. Evo što je uoči sednice rekao zamenik gradonačelnika. Nakon svečane bit će održana i radna sednica na kojoj će odbornici raspravljati o ukupno 51. tački dnevnog reda. Izdvojio bih samo neke od njih. Predlogom odluke o finansijskoj podršci Fondu za stipendiranje i podsticanje napredovanja darovitih studenta i mladih naučnih radnika i umetnika Univerziteta u Novom Sadu za školsku 2023/24. godinu, predviđeno je da se stipendira ukupno 20 darovitih studenta u mesečnom iznosu od 22.000 dinara u trajanju 12 meseci, počevši naravno od ovog meseca. Cilj saradnje grada Novog Sada i fonda je da se na jedan sistemski i organizovan način kroz finansijsku podršku podstaknu i stimulišu svi ovi daroviti i vredni studenti da ostvare što bolje rezultate tokom svog studiranja, naravno da im i olakšamo uslove njihovog školovanja. Kada je u pitanju rad javnih i javno-komunalnih preduzeća u prvoj polovini ove godine, postoji jedan apsolutni kontinuitet u unapređenju rada svih preduzeća, što se naročito osetilo i videlo u periodu koji je nastupio nakon ovog izveštajnog perioda, govorimo o periodu druge polovine jula, kada je naš grad pogodilo ne jedno, već dva snažna nevremena, super ćelijske oluje, i kada se naš komunalni sektor svakako pokazao da je u stanju da odgovori pa čak i na ovako kompleksne zadatke. Kada je u pitanju finansijski rezultat, moram istaći činjenicu da je danas na dnevnom redu samo presek stanja, zaključno sa drugim kvartalom, koji ne predstavlja finansijski rezultat koji je tako lako ocenjivati i davati konačni sud o njemu. Rezultat kao konačan i u skladu sa zakonom komentarisat ćemo zaključno sa stanjem na 31. decembar, što predstavlja jedini pravi finansijski pokazatelj uspešnosti rada jednog preduzeća. Opozicija iz redova SRS-a i POKS-a podržala kandidate za oktobarsku nagradu i novembarsku povelju, sekretara Crvenog krsta Dragana Lazića i sveštenika Branka Ćurčina. Radikali su i protiv detaljne regulacije Teleper, kažu, pravio tog dela grada Novu Grbavicu, kao izveštaj o radu komunalnih preduzeća, pošto tvrde da su u velikim gubicima. Ogroman broj primetbi građana je stigao. Na što će to ličiti kada na prostoru nekadašnje AMB grafike nikne u graditeljskom smislu monstruozan objekat koji će imati gotovo 600 stambenih jedinica i na tom prostoru treba da stanuje preko 1600 ljudi. Možemo samo da zamislimo, zato što ni saobraćajna, ni komunalna, ni bilo kakva druga infrastruktura ne može da isprati, dakle, taj novi priliv stanovništva u ovaj deo grada.
Skupština grada treba da prihvati ostavku odbornika i bivšeg direktora Novosadskog sajma Slobodana Cvetkovića, koji je postao ministar privrede u vladi Srbije. Skupština grada treba da prihvati između ostalog od 51 tačke dnevnog reda i izveštaj o bezbednosti saobraćaja u Novom Sadu za prvih 6 meseci ove godine, koji pokazuje da najviše stradaju biciklisti. U Naučno-tehnološkom parku Novi Sad završena je panel diskusija na temu sinergije nauke i privrede, uloga i doprinos Naučno-tehnološkog parka, koja je okupila ljude iz sveta privrede, nauke, studente, istraživače, kao i predstavnike državnih struktura koji su zaključili da biznis inkubatori i naučni parkovi moraju imati slobodu i uslove da razmišljaju uvek nekoliko koraka dalje i ambijent u kojem mogu da realizuju svoje ideje u cilju unapređenja opšteg privrednog i društvenog razvoja. Direktor Naučno-tehnološkog parka Nebojša Drakolić naglasio je da su svi govori panelista kao i odgovori na pitanje još uverljivije predstavili važnost uloge i značaja Naučno-tehnološkog parka, a to su osnaživanje i podrška još bržem tehnološkom razvoju grada Novog Sada, autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije. Ako pogledamo neku retrospektivu, praktično funkcionisanjem Naučno-tehnološkog parka, a to je decembar 2021. godine, praktično je ostvaren san koji se sanjao decenijama. Blizu 4 decenije je postao ideja o osnivanju Naučno-tehnološkog parka, a 12. decembra računamo kao dan svečanog otvaranja Naučno-tehnološkog parka, kada su dodeljeni i prvi ugovori članicama, tehnološko-razvojnim kompanijama i startupima i kada je Naučno-tehnološki park započeo svoju aktivnu ulogu. Danas Naučno-tehnološki park broji 41 članicu, 25 startup kompanija, 15 tehnološko-razvojnih kompanija i Institut za veštačku inteligenciju. Državna sekretarka Ministarstva prosvete Marijana Dukić-Mijatović pozdravila je prisutne i izrazila zadovoljstvo što se organizuju ovakvi događaji. Kako prolazi dan za danom od kad je ovaj naučno-tehnološki park izgrađen, on potvrđuje zaista onu misiju koju smo mi imali kada smo ga planirali i ne samo ovaj naučno-tehnološki park, već celu mrežu naučno-tehnoloških parkova u Republici Srbiji. Ne zaboravimo da ih imamo i u Beogradu, i u Čačku, i u Nišu, da tu mrežu planiramo da širimo, kao i ovaj novosadski, da dobije i onaj svoj drugi deo, dakle novi deo naučno-tehnološkog parka. Do sada je Republika Srbija uložila blizu 60 miliona evra u ovu mrežu. Mi ulažemo naravno i u prostor, ulažemo i opremu, što je neophodno, ali prvenstveno ulažemo u ljude. Predsednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević govori iz ugla privrede o tome koliki je značaj naučno-tehnološkog parka kao što je ovaj u Novom Sadu. Nauka i privreda je izuzetno značajna, povezivanje nauke i privrede je izuzetno značajno i mi smo kao Privredna komora imamo tu dosta veliku ulogu i kako smo krenuli? Krenuli smo tako što smo potpisali sporazume sa svim našim fakultetima na našem univerzitetu i normalno iz svake oblasti smo ponešto, nije bilo mrtvo slovo na papiru, nego smo pokrenuli akciju, jedan akcioni plan sa svima i mogu vam reći da iza nas stoje dosta dobri rezultati. Jedan od panelista, profesor dr. Đorđija Petkovski, koji je karijeru gradio u Americi, naglasio važnost da se iz pozicije uspešnih privrednika iz inostranstva mora delovati kao iz ovakvih institucija kao što je Naučno-tehnološki park. Iako se ne nađe način da se mladi uključe aktivno sa znanjem, ne samo sa entuzijazmom, nego i sa apsolutnim znanjem koje je vezano za konkretne projekte koje menjaju život ljudi, to će onda mnogo lakše i pomoći vladi, pomoći privredi, da jednostavno uzmu jedan holistički pristup. Ne jedan problem ovde i drugi problem ovde, nego razumevanje svega toga i sama činjenica da se ovo događa u ovoj zgradi, da se kreiraju nove ideje, ja mislim da je to fenomenalan signal, da nove ideje nisu potrebne samo na nivou malih projekata, nego nove velike ideje su potrebne na nivou nove politike, integracije naučno-istraživačkog rada i potrebe i ne samo industrije, ja bih rekao naroda Srbije. Panelisti koji su uzeli značajno učešće na skupu bili su i rektor Univerziteta u Novom Sadu, profesor dr. Dejan Madić i profesor dr. Srđan Kolaković sa Fakulteta tehničkih nauka.
Makrefest, događaj koji je posle nekoliko godina ponovo organizovan u partnerstvu sa Naučno-tehnološkim parkom iz Novog Sada, okupio je brojne posetioce festivala i na jedan zanimljiv način ih upoznao sa savremenim tehnologijama i poveo u čarobni svet digitalnih inovacija. Projekat Update Interreg sa partnerima iz Hrvatske, koji je trenutno finalista u izboru najboljeg projekta Evrope za 2023. je zaslužen što se Makrefest održava u Novom Sadu i što na ovako kreativan i interaktivan način promoviše nauku i inovativne rješenja. Makrefest je u principu jedan izložbeni dan kada približavamo svim zainteresovani strana, svim građanima, svima onima koje interesuje, a i one koji razmišljaju o tome šta je tehnologija, približavamo najnovije tehnologije, najnovija rješenja, istraživanja koja su neki istraživači, naučnici napravili, studenti, đaci, svi oni koji na neki način učestvuju u kreiranju stvari koje se tiču tehnike. Danas imamo priliku da okupimo različit spektar učesnika, počev od srednjoškolaca, naravno istraživača na fakultetima, studenata, ali i onih koji predstavljaju kompanije koje su već usvojile tu tehnologiju u svom radu. Imamo 14 timova danas prisutnih, odnosno 14 nekih predstavnika različitih institucija, kažem, počeo od srednjih škola preko fakulteta do kompanija. Makrefest je nešto što je postojalo sve do korone u Novom Sadu i redovno se održavalo. Ovo je naš pokušaj oživljavanja događaja u toku ove godine, gdje očekujemo da ćemo za narednu godinu pripremiti daleko veći događaj, ali iskoristili smo priliku da projekat koji mi trenutno kao Naučno-tehnološki park sprovodimo u okviru Interreg prekogranične saradnje sa Hrvatskom, gdje radimo na obučavanju dece, podizanju veština kod svih mladih koji žele na neki način kasnije da se uključe i bave savremenom tehnologijom. Mi smo iskoristili to da Makrefest oživimo ponovo kroz projekat i da pripremamo nešto što će postati ponovo redovna tradicionalna manifestacija u Novom Sadu. Preko 400 mališana, učenika osnovnih i srednjih škola, kao i njihovih roditelja i ljubitelja tehnoloških trendova, u Naučno-tehnološkom parku Novi Sad mogle da isproba radionice za pravljenje mini robota, elektroniku, 3D štampu, Lego lavirint, izradu elektronskog sklopa i mnoge druge zanimljive inovacije prilagođene svim uzrastima koje polako postaju deo naše svakodnevnice. Novi Sad je bio domaćin prvog kongresa palijativne medicine Srbije, koji je okupio stručnjake iz zemlje i inostranstva iz oblasti palijativne medicine, onkologije, neurologije i pulmologije. Tokom dvodnevnog skupa razmenili su iskustva o terapijama i metodama lečenja koji su značajni za sve obolele koji zahtevaju palijativno zbrinjavanje. Prvi kongres palijativne medicine u Srbiji je još jedan korak u unapređenju palijativnog zbrinjavanja kojim će lekari različitih specijalnosti poboljšati kvalitet života pacijenata obolelih od neizlečivih bolesti. Ideja je da se palijativno zbrinjavanje integriše u sve medicinske oblasti s obzirom na to da je povećan broj osoba obolelih od neizlečivih bolesti kojima je potrebno palijativno zbrinjavanje. Pokrajinska vlada je u proteklih 6 godina uložila značajna sredstva u opremanje infrastrukturu zdravstvenih objekata, te je, kako istakla pomoćnica pokrajinskog sekretara za zdravstvo, spremna za uvođenje palijativnog zbrinjavanja. Već sama cifra sa kojom ste vi upoznati koliko godišnje imamo onkoloških pacijenata je cifra vrlo velika i cifra za poštovanje koliko ljudi zahteva takvu brigu, a da ne pričamo o teškim bolesnicima iz drugih grana medicine koje također zahtevaju palijativnu brigu. Inače, sve naše opšte bolnice imaju palijativna odeljenja sa određenim brojem kreveta posvećenih ovakvim pacijentima, ali već planom mreže koji je napravljen 2019. godine bila je predviđena ustanova koja će se baviti palijativnim zbrinjavanjem i evo, po završetku rada COVID bolnice uspeli smo da opremimo i da počnemo sa radom sa ovakvom vrstom zbrinjavanja pacijenata sa 50 postelja u bivšoj COVID bolnici na Miševoku.
Ministarka zdravlja Danica Gručić istakla je da u Srbiji trenutno ima 9 specijalista palijativne medicine, što je nedovoljan broj, ali se tim poslom, kako rekla, mogu baviti i iskusni internisti i najavila da će se u narednom periodu zalagati za to da se što veći broj lekara odlučuje za gerijatrijsku palijaciju, za kojom je posljednjih godina povećana potreba. Ona je podsjetila građane na to da se na palijativno zbrinjavanje primaju onkološki, neurološki, kardiovaskularni i drugi teški pacijenti koji ne mogu neko vreme da se brinu o sebi do oporavka, a najduže 3 nedelje nakon čega se otpuštaju kućama. U 150 domova zdravlja širom Srbije ovog vikenda sprovode se preventivni pregledi štitaste žlezde. Najčešći poremeći su poremeći funkcije štitaste žlezde, a to su smanjen ili ubrzan rad štitaste žlezde koji prave značajne komplikacije, tako da će se radi dijagnostike poremeća u funkciji određivati hormoni, hormon štitaste žlezde, to jest FT4 i sa druge strane FSH, hormon koji zajedno određuje kakva je funkcija štitaste žlezde, izjavila je profesorka doktorka Dita Stokić, direktorka Kliničkog centra Vojvodine. U svim domovima zdravlja u Srbiji počela vakcinacija protiv sezonskog gripa, već u prvim danima najodgovorniji sugrađani posjetili su izabranog lekara kako bi zaštićeni dočekali sezonu virusa. U Novosadskom domu zdravlja ove jesen očekuju rekordan odziv. Pre nekoliko godina vakcinu protiv sezonskog gripa primilo je oko 6.000 Novosađana, prošle godine čak 14.000. Simptomi koronavirusa mogu značajno podsjećati na simptome gripa. Na novom naselju ponovo je počeo sa radom COVID centar. Kod osoba sa oslabljenim imunitetom virus gripa može napraviti ozbiljne komplikacije, stoga je preporuka da se što pre jave izabranom lekaru koji će ih najpre pregledati, a nakon toga uputiti na vakcinalni punkt. Dom zdravlja Novi Sad obaveštava Novosađane da od 21. septembra ponovo radi non-covid ambulanta. Nalazi se u objektu Jovan Jovanović Zmaj, nova zgrada, drugi sprat, soba broj 214, a kontakt telefon je 021 4879 580. Radit će svakog radnog dana od 7 do 13.30. Bris na koronavirusu uzima od 7 do 12 časova i nalaz se izdaje neposredno nakon uzimanja brisa. Non-covid ambulanta služi za uzimanje uzoraka za testiranje na koronavirus onih pacijenata koji se pripremaju za operacije, zračnu i hemoterapiju, odnosno za one intervencije koje se rade u bolničkim uslovima. Ponovo radi COVID centar na novom naselju i to od 7 do 17 časova radnim danima, vikendom od 7 do 14. Ulaz za pacijente sa simptomima COVID-a bit će obeležen, a bit će na mestu školske ambulante sa bočne strane zgrade. Glavni ulaz objekta će i dalje koristiti pacijenti koji odlaze na redovan pregled kod lekara. Pacijenti koji sumnjaju na prisustvo COVID-a mogu da odu na pregled bez zakazivanja. Brojevi telefona su 021 211 4879 i 4879 213. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je u cilju podsticanja najboljih studenata da nastave školovanje sa visokim postignućima raspisalo konkurs za stipendiranje i kreditiranje studenata visokoškolskih ustanova za tekuću 2023/24 akademsku godinu. Prijave na konkurs za studentske stipendije i kredite je od 2. do 31. oktobra. Konkursna dokumentacija dostavljena po isteku navedenog roka neće biti razmatrane. Studentima se studentske stipendije i krediti isplaćuju 10 jednakih mesečnih rata. Trenutni iznos mesečne rate studentskog kredita i stipendije je 13.000 dinara. Povodom meseca knjige i održavanja međunarodnog sajma u Beogradu od 23. do 26. oktobra, Gradska biblioteka u Novom Sadu omogućuje upis deci i odraslima sa popustom od 50%. U ovom periodu članarina za decu iznosit će 150, a za odrasle 250 dinara. 9. jesenji planinarski maraton na Fruškoj gori bit će održan 21. oktobra, a samim tim toga dana bit će izmenjen i režim saobraćaja na određenim putevima. Jesenji maraton je sportsko-rekreativna manifestacija koja nema i ima takmičarski karakter.
Za subotu 21. oktobra od 9.15 smo pripremili tri staze različite težine, dužine i visinske razlike. Svi učesnici će imati priliku da doberu stazu prema svom trenutnom psihofizičkom stanju, a oni najodlučniji će imati priliku da prođu deo staza koji pripada ultra-ekstremnom Fruškogorskom maratonu, delu u kojim se vrlo retko ide i koji je dosta zahtevan i izuzetno lep, navode organizatori. Novosadska cvetna pijaca držat će se u petak i subotu na platou ispred Spence. Svi posetioci mogu da očekuju veliki izbor cveća, sadnica i opreme za hortikulturu, kako bi svo dvorište i bašte, terase i domove ukrasili. Također očekuje vas i veliki izbor meda i hrane, kao i rukotvorina. Pijaca će u petak raditi od 8 do 19 časova, a u subotu od 8 do 18 časova. U okviru Novosadske cvetne pijace bit će organizovane besplatne radionice namenjene učenicima od 1. do 4. razreda i to u dva termina od 9 do 10 i od 10.30 do 11.30. Ministarstvo prosvete, Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo sporta potpisali su memorandum o saradnji u okviru realizacije pilot projekta Svako dete ima pravo da odrasta zdravo i to u cilju jačanja razvojnog sistema fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i sporta u Republici Srbiji, a prvi javni roditeljski sastanak u okviru projekta održan je u Novom Sadu. Ministarka zdravlja Danica Grujičić istakla je da će se projekat sprovoditi prvenstveno kod učenika osnovnih i srednjih škola, ali ga je potrebno preneti i na vrtić kako bi se i kod najmlađe dece povećala svest o važnosti zdravlja i razvoja fizičkih sposobnosti. To je sad verovatno neka sljedeća faza. Ovo je za sada specijalni pregledi, posebno za decu koje se bave sportom, ali ja se nadam da te preglede moramo uvesti za svu decu praktično sljedeće godine. Kao što je bilo kad sam ja bila dete. Tako to smo imali. I ono što je važno, fizičko vaspitanje. O to će vam verovatno Gajić više govoriti, ali to je nešto što mora da se vrati. Mi smo svi trenirali nekako u mojoj osnovnoj školi. Ja sam se bavila košarkom, malo nešto odbojkom. Niko od nas nije imao u nameri da napravi sportsku karijeru, ali smo zato svi bili fit. Ja ne mogu da se setim ni jednog gojaznog deteta u mojoj osnovnoj školi, moram to da priznam. Ministar sporta Zoran Gajić je istakao da bi projekat nakon početnog istraživanja trebalo proširiti na celu Srbiju kako bi se obezbedio pravilan razvoj psihofizičkih sposobnosti i negovanje zdravih stilova života. Što se samog sporta tiče, sport po definiciji prepoznaje vrhunske rezultate, traži pobedu, ali u toj nekakvoj čuvenoj piramidi koju mi zovemo, najvažniji je taj mlađi školski uzrast od, ajde kažemo, od 5 do 11 i po godina, od predškolske do predškolskog uzrasta do 4. razreda osnovne škole gde se stvaraju gde je najbolji period za učenje sportske tehnike i tu se u suštini stvara pored sportske tehnike i navika za fizičkim vežbanjem u smislu da vi ne možete više da živite bez toga. Sad, da li ćete postati šampion ili nećete, ali postaćete šampion u svom životu, u svojoj profesiji i to je nešto što mi u suštini želimo ovdje da postignemo. Ja sa velikim zadovoljstvom očekujem kraj ovog projekta i implementaciju svega toga što budemo dobili od ovog istraživanja da probamo da raširimo na celu Srbiju. U školskoj 2023/24. godini pilot projekat realizuje se u 95 škola koje nastavu odvijaju i to u jednoj smeni, a dodatni časove fizičkog i zdravstvenog vaspitanja planirani su za više od 3.500 učenika za koje su roditelji ili drugi zakonski zastupnici dali saglasnost. U okviru memoranduma o saradnji planirane su javni roditeljski sastanci na kojima će se kroz izlaganja stručnjaka na raznovrsne teme iz različitih uglova govoriti o organizaciji predmeta fizičko i zdravstveno vaspitanje u obrazovnim ustanovama u Republici Srbiji kao i sportskim pregledima, zdravstvenim aspektima i mogućnostima bavljenja sportom. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević otvorio je na platou ispred javnog preduzeća Sportskog i poslovnog centra Vojvodine u Novom Sadu manifestaciju Gradski bazar koja je okupila preko 70 izlagača iz Srbije, Vojvodine i sa teritorije grada Novog Sada.
Sekretar Ivanišević je u prisustvu državne sekretarke Ministarstva poljoprivrede Danijele Mirjanić i generalnog direktora Spensa Dragana Milića istakao da Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam ne prepoznaje manifestacije po njihovom obimu, već po značaju i dodao da je svaka od njih podjednako važna za privredni, kulturološki te turistički ambijent Vojvodine. Kada smo pravili analizu manifestacija, došli smo do podatka da kroz manifestacije preko 500.000 posetilaca imamo u jednoj godini. I to je razlog zašto svi podržavamo ovakve manifestacije, jedan od razloga. Drugi razlog jeste što ovdje imamo veliki broj žena koje su radno angažovane, a znamo da se trudimo da taj broj žena bude preko 50%. I treći razlog koji je važan, ne manje važan od svih ostalih, jeste što na većini ovih tezga imamo domaće proizvode, ljude koji su apsolutno kreativni, ljudi koji nisu kopirali, ljudi koji nisu kupili u Kini, ljudi koji su se potrudili, uložili svoj trud, svoje vreme, svoje znanje, svoje kreativnost. I danas na platovu Spensa mi imamo Vojvodinu, mi imamo Srbiju onako kako mi hoćemo da predstavljamo, a to je predstavljanje kroz kreativnost i kroz lepotu. Na ovaj način direktno se podstiču i žensko preduzetništvo i stari zanati. Ovakve manifestacije su od velike važnosti pre svega za grad Novi Sad kao i za samu Vojvodinu i Republiku Srbije. Zašto? Iz prostog razloga što na jednom malom mjestu imamo veliki broj izlagača, to su uglavnom mali preduzetnici koji su pokrenuli inicijativu sopstvenog biznisa i samim tim to je njihovo povezivanje. Na ovoj manifestaciji imamo dosta izlagača koji se upravo bave poljoprivredom, a svakako je važno kada dobijete jedan poljoprivredni proizvod kako da taj proizvod plasirate do kupaca. I ovdje je jedno, da kažem, lepo pre svega druženje gdje ljudi predstavljaju svoje proizvode i na taj način sebi daju na značaju, a to je jako svakako važno i za Republiku Srbiju. Ideja organizatora je bila da Gradski bazar bude porodična manifestacija koja će ponuditi i posebno osmišljene sadržaje za najmlađe posetioce. Gosti bazara su ove godine i predstavnici turističkih organizacija Tutina, Sjenice i Novog Pazara koji su posetiocima predstavili bogatu ponudu tog dela Srbije. Parking kapaciteta oko 100 mesta u Avgusta Cesarca broj 9 počeo sa radom. Parking je sa naplatnom rampom i parkiranje se plaća automatski, dakle na izlasku sa parkinga. Plaćanje se obavlja gotovinom, a uskoro će moći i karticom. Cena parkiranja je 50 dinara po započetom satu, a radno vreme je od 0 do 24. U početku rada parkirališta prisustvovali su Aleksandar Bulajić, član gradskog veća zadužen za saobraćaj i Stevan Lugonja, direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis, koji je ovom prilikom izjavio. Kao što znate, nedostatak parking prostora je svakako jedan veliki problem svih velikih gradova, pa i grada Novog Sada. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis je preduzeće koje je zaduženo za organizaciju parkiranja u gradu Novom Sadu i zaista mi pokušavamo da na sve moguće načine našim sugrađanima učinimo i olakšamo parkiranje u bilo kom delu grada. Mi se danas nalazimo u ulici Avgusta Cesarca, praktično u strogom centru grada, gdje ima izuzetno mali broj parking mesta ili broj parking mesta koji je nedovoljan za naše sugrađane koji ovdje svakodnevno i žive i rade i tako dalje. I mi smo ubeđeni da će ovih 100 parking mesta umnogome pomoći našim sugrađanima da brže i lakše dođu do parking mesta. Mi smo danas otvorili parkiralište kapaciteta 100 parking mesta, parkiralište koje je zatvornog tipa, potpuno automatizovano parkiralište, parkiralište koje se nalazi pod video nadzorom sa osvetljenjem, koje se nalazi gdje vrijeme zadržavanja nije ograničeno, dakle nalazi se u režimu plave zone sa cenom parkiranja od 50 dinara. Na ovom parkiralištu povlašćene parking kartice i zlatne kartice neće važiti. Jednostavno ovo nije prvi put da parking servis u funkciji parkiranja stavlja prostore koji su napušteni, zapušteni, zarasli ili prostore čija namjena nije do kraja definisana, ali sve u cilju povećanja broja parking mesta. Takvu situaciju imali smo i sa parkiralištima u dvorištu Matice Srpske, koje je kapaciteta od 100 parking mesta, parkirališta na Temerinskoj pijaci, kapaciteta 60 parking mesta, privremenim parkiralištima u ulici Dušana Vasiljeva i Šumadijskoj sa preko 200 parking mesta, a iako privremena, oni su u mnogome opravdali svoju funkciju.
Nadam se da će parking u ovom delu grada građanima biti od velike koristi, zaključuje Lukonja. Obnova glavnog puta kroz Sremske Karlovce produžena je i traće do 10. novembra, naveli su iz Puteva Srbije. Zbog ovih radova je trenutno na snazi obustava saobraćaja na tom putu. Alternativni putni pravci su državni putevi Petrova Radin, Sremska Kamenica, Ruma, Putinci, Inđija, Banstol, Sremski Karlovci. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Inače, prvobitno, Putevi Srbije su još u septembru najavili da će radovi trajati do 10. oktobra, a nije poznato zašto je rok pomeren. Javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana od srede 18. oktobra počinje radove na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat ulice Lasla Gala broj 24. Zbog pomenutih radova, prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, određuje se privremena izmena režima saobraćaja ulice Lasla Gala. Za vreme trajanja radova saobraćaj će se odvijati uz naizmenično propuštanje vozila. Privremena režima saobraćaja traće do 1. novembra. Navedeni radovi neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije tokom grejne sezone. Određuje se privremena izmena režima saobraćaja u ulici Ilije Đuričića i Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu zbog izvođenja radova na obnovi kanalizacione mreže na Limanu u okviru projekta Čista Srbija. Radovi će se izvoditi ispred zgrade Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, ulici Vladimira Perića Valtera, na zelenoj površini ulici Ilije Đuričića, ispred Akut Sonja Marinković i na zelenoj površini ispred Mašinskog instituta FTN u ulici Vladimira Perića Valtera u Novom Sadu. Privremena izmena režima saobraćaja važiće do 18. marta 2024. godine. Zbog izvođenja završnih radova na konstrukciji podzemne javne garaže ulice Modene izdato rješenje o privremenoj zabrani odvijanja pešačkog saobraćaja na parnoj strani ove ulice, koje će biti na snazi od 8. septembra pa sve do kraja godine, dakle 31. decembra. Trotoar će biti zatvoren na potezu od ulice Ilije Ognjanovića do Trga Slobode, zbog čega će u navedenom periodu biti zatvoreni i svi lokali na ovoj strani ulice, o čemu su zakupci blagovremeno obavešteni. Lokali koji će moći nesmetano da rade su dva ugostiteljska objekta na početku i na kraju ulice, budući da jedino njihovi ulazi nisu obuhvaćeni proširenjem gradilišta. Počela je naplata parkiranja u Banatiću u Novom Sadu. Vozačima je na raspolaganju 885 parking mesta. Parkirališta se nalaze u režimu plave zone bez vremenskog ograničenja. Iako većina parking mesta u Banatiću zvanično po zonom naplate iz parking servisa navode da do 16. oktobra sledi period privikavanja, što znači da će kontrolori do tada obaveštavati informisite vozača kako bi se građani navikli na nove izmene. Na stanarsku parking kartu imaju pravo svi građani čije je mesto prebivalište u ulicama koje su od sada u zoni naplate i koji posjeduju vozilo u svom vlasništvu. Parking karte mogu se preuzeti lično na blagajni parking servisa u ulici Filipa Višnjića 47 ili online putem njihovog sajta. Cena karte iznosi 200 dinara na mesečnom nivou. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis krenulo je u izgradnju i obnovu parkirališta u ulici Filipa Filipovića broj 8. Na ovom prostoru gradi se parkiralište sa pristupnom saobraćajnicom i pratećom infrastrukturom, dakle kanalizacija i rasveta u pitanju. Kapacitet parkirališta je 42 parking mesta, od čega su dva namenjena osobama sa invaliditetom. Saobraćajnica koja će biti urađena je površina oko 500 kvadratnih metara. Rok za izvođenje ovih radova je 90 dana. Pripremni radovi duž sunčanog keja započeti su na delu od Mornarice do Štranda. Radovi na keju realizovaće se fazno, čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena, a završetak se očekuje do kraja godine. Ministarstvo turizma i omladine finansira realizaciju projekta uređenja sportsko-rekreativnog kompleksa duž keja u Novom Sadu u iznosu od 127 miliona dinara. U okviru tog projekta biće realizovani radovi na zameni obloge od tartana uz delimičnu popravku ivičnih elemenata i podloge u dužini od 4,1 km staze za trčanje na Sunčanom i Beogradskom keju od kanala DTD do Mornarice u Novom Sadu. Teren za mali fudbal na Sunčanom keju dobit će novu travu i rekvizite, a biće izvedeni radovi na popravci ograde i zameni sigurnosnih mreža.
Ugovorom su obuhvaćeni radovi na dva teniska terena na kojima će se izvršiti liniranje, kao i radovi na dva dečije igrališta koja se nalaze kod veslačkog kluba Danubius, na kojima je planirana zamena podloge i rekvizita. Trim staza u Kamenečkom parku duga 1,1 km biće u potpunosti obnovljena. Na celoj stazi biće postavljena nova podloga od malča i zamenjeno 305 metara oštećenih ivičnjaka. Staza je izgrađena 2019. godine u sklopu radova izvedenih na uređenju parka. Dugačka je 1,1 metar i široka 1,2 metra. Kao podlogu ima malč mekih lišćara koji je vremenom istrulio i sada ga je neophodno zameniti, kao i oštećene i nedostajuće ivičnjake. Radovi se izvode u okviru projekta realizacija dela aktivnosti predviđenih programom upravljanja Kamenički park za 2023. godinu, koji se finansira sredstvima budžetskog fonda za zaštitu životne sredine grada Novog Sada za tekuću godinu, kaže Miloš Šegić, direktor gradskog zelenila. Pored toga, u toku je jesenje košenje trave duž Bulevara Oslobođenja, Jevrejske, Rumenačkog puta, Bulevaru Vojvode Stepe, Jugovićevu. Na prilazima Varadinskom mostu pripremaju se cvetne gredice, okopava i plevi šiblji i peren, a na više lokacije se orezuje živa ograda i drveće. U svim parkovima se čiste i uređuju staze i zelene površine. U Galeriji Matice Srpske od petka izložba koja svedoči o međunarodnim ambicijama i postignućima tog muzeja. Reč je o saradnji Novosadske galerije sa dve najznačajnije bečke i vodeće evropske kolekcije, Umetničko-istorijskim muzejem i Galerijom Belvedere. Zajednički su priredili izložbu Paja Jovanović i Gustav Klimt. Inače, nije poznato da je Klimt ikada do sad izlagan u Srbiji. Kamerna, ali veoma značajna izložba predstavlja tri slike, dve iz Austrije i jedno platno Paja Jovanovića koje čuva Galerija Matice Srpske. Povlačeći paralelu između dva umetnika koja su u isto vrijeme živjela i radila u Beču, ukazujemo na sličnosti i razlike među njima, kaže kustoskinja Snežana Mišić. Značaj izložbe Paja Jovanovića i Gustav Klimt, jedna epoha, dva umetnika, tri muzeja, jeste u tome što smo prvi put uspeli da spojimo dva na izgled nespojiva umetnika, Paju Jovanovića i Gustava Klimta, i tri muzeja iz čijih kolekcija se izlažu slike na izložbi. U pitanju su tri ženska portreta, jedan portret Gustava Klimta, Dama sa lila šalom iz Umetničko-istorijskog muzeja u Beču, zatim bečlika Paja Jovanovića iz Galerije Belvedere i treći portret jeste umetnikova supruga Muni iz kolekcije Galerije Matice Srpske. Kao što sam rekla, na izgled dva nespojiva umetnika, ali upravo ovom izložbom mi smo želeli da pokažemo da je u periodu fin de siècle koji obrađuje, ta epoha je u pitanju koja obrađuje ova izložba, da smo pripadali, da i srpska umetnost i srpske umetnice su pripadali tom centralno-evropskom umetničkom kulturnom prostoru i da su se naši umetnici, u ovom slučaju Paja Jovanović, obrazovali i formirali umetnički, dakle, u istim uslovima kao i čuveni austrijski umetnici, u ovom slučaju Gustav Klimt, dakle, obojice su imali iste polazne osnove kada je umetničko formiranje u pitanju. Po završetku zvaničnog obrazovanja vrlo brzo su obojica stekli veliku popularnost, ali su se potpuno drugačije razvijali. Pored portreta Muni, supruge Paje Jovanovića, koja je bila i njegov dugogodišnji model, inače slike iz naše kolekcije, izložen je i portret Dama sa lila šalom, slika koja zlatnom bordurom nagoveštava kasnija secesijska dela Gustava Klimta. Pođemo samo od te činjenice da je ovo prvi put da se u Srbiji izlaže jedno delo Gustava Klimta, prvi put se i Pajina bečlika izlaže, dakle dve slike nikada viđene u našoj zemlji, ali isto tako, ja mislim da je taj period umetnosti fin de siècle jedan od najturbulentnijih, najintrigantnijih perioda, ne samo u umetnosti, već uopšte u istoriji Evrope, prvenstveno centralne Evrope kojoj je pripadala i srpska umetnost u tom periodu.
Izložba Paje Jovanović i Gustav Klimt biće otvorena do polovine januara u Galeriji Matice Srpske, a pratećim programima, filmovima i predavanjima posetioci će biti bolje obavešteni o ranom modernizmu. Rock simfonija Simple the Best u nedelju 5. novembra stiže na scenu Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta. When I was a little girl, I had a rag doll. The only doll I've ever known. Ova simfonija prethodno je premijerno izvedena u Zrenjaninu izvedbi Zrenjaninske filharmonije kada se vrlo uspešno pokazala kod publike. Posetioci će u Novom Sadu imati priliku da čuju neke od njenih najuticajnijih i najpoznatijih pesama, ali i numere muzičara koji su delovali u sličnom periodu kad i ona. Veliki zadatak da uđe u njene cipele, tako reći, poverene soliskinji Julijani Vincan, dok će Aleksandar Bojović izvesti pesme bendova Guns N' Roses, Deep Purple, AC/DC, ali i čuvene duete koje su obeležene Tininu svetsku karijeru. Dirigent je Mikica Jevtić, a direktor orkestra je Roman Bugar. Nakon rock simfonije Simple the Best u Srpskom narodnom pozorištu držat će se i Metallica Symphony 23. novembra. When you were a young boy, you had a party, and always followed you around. Soliskinja Julijana Vincan istakla je da je velika čast da je poverena ovako važna i odgovorna uloga. Ona je rodom iz Zrenjanina, publici je poznata kao učesnica izbora za pesmu Eurovizije 2022. kada je nastupala sa pesmom Istina i laž. Ulaznice se mogu rezervisati putem sajta Srpskog narodnog pozorišta, a cene se kreće između 2 i 2.500 dinara. Rock simfonija će početi u 20 časa. U petak u Novom Sadu veoma toplo i vetrovito. Najviša dnevna temperatura do 29 stepeni, a vetar umeren i jak južni i jugoistočni. U subotu će biti vetrovito s umerenim i jakim južnim i jugozapadnim vetrom. Temperatura će biti od 21 do 27 stepeni i očekuju se pljuskovi sa grmljavinom. Nedelja suva, mahom oblačna, uz povremene sunčane intervale. Najniža temperatura biće 14, a najviša 23 stepena. Pretežno oblačno vreme nastavit će se i u ponedeljak i utorak. U ponedeljak će temperatura biti od 11 do 21 stepen, a utorak od 9 do 24. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na hronične bolesnike, naročito na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, nervno-labilne i reumatičare. Pospanost i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja. Ovo je dakle bio naš pregled događaja koji su obeležili sedmicu za nama, a mi se vidimo sa nekim novim informacijama već narednog petka od 16 časova i 5 minuta. Do tada, doviđenja.